U Dnevniku radio televizije Novi Pazar u 10:30 pogledajte. Na bolničkom liječenju u Novom Pazaru 107 pacijenata. U kakvom su stanju, dakle ih je najviše, govorimo u Dnevniku. U Tutinu počinje da radi dnevna COVID bolnica. Kakve zdravstvene usluge će pružati pacijentima u toj opštini? Novopazarska humanitarka Safija Muratović nastavila je da pomaže opštoj bolnici Novi Pazar i Domu zdravlja. Klub malog fudbala Novi Pazar gostuje ekipi Zemun, samo pravo. Da li su spremni plavi fudbaleri? Opširnije o svemu u Dnevniku 10:30 i na našim digitalnim platformama.